Moj današnji gost je menadžer opštine Kotor Ivan Mikelj, sa kojima ćemo ovog jutra pričati o aktuelnosti i projektima koji se očekuju u narednom periodu u Kotoru. Dobro jutro i hvala što ste izdvojili vrijeme za našu emisiju. Dobro jutro vama, dobro jutro gledaocima televizije Vijesti. Recite nam šta Kotorani mogu očekivati u narednom periodu, bar što se tiče projekata pod opštinom? Pa evo da počnemo od projekata koji su u toku, nama dva veoma značajna projekta, to su zatvoreni bazen Ikša Bućin i multifunkcionalna dvorana. Da sada ne opterećujem gledaoce televizije Budu, televizije Vijesti, slušaoce, istakao bih da konačno u septembru možemo i očekivati otvaranje zatvorenog bazena Nikša Bućina. Što se tiče multifunkcionalne dvorane, očekujemo da će ista biti do kraja ovog mandatnog perioda i završena. Ovo govorim sa razloga jer je obavljen razgovor sa direktorom uprave za javne radove koji je na sastanku sa gradonačelnikom obećao da će i dvorana biti do kraja mandatnog perioda završena. Znači do naredne 3 do 4 godine bi to trebalo da bude? Upravo tako. U naredne 3 godine dvorana bi trebala da bude i završena. Postoji nacrt projekta žičare. Kako stojimo po tom pitanju? Pa tako je, turističku ponudu našeg grada moramo podići na jedan veći nivo. Samim tim izgradnja žičare na potezu od Tabačine do tvrđave San Giovanni je izuzetno bitna i hitna da se riješi. Mislim da sa njemačkom firmom Leitner imamo korektnu saradnju, vodimo pregovore i mislim da nakon odobrenja od strane UNESCO možemo da krenemo sa tim projektom i izgradnjom žičare koja će dodatno podići ljestvicu što se tiče turističke ponude našeg grada. Samim tim, pored toga, želim da istaknem da treba raditi na rekonstrukciji i tvrđave, na stare austrougarske tvrđave na Mircu i kao što sam i rekao, sa ta dva projekta poboljšat ćemo turističku ponudu našeg grada. Da bi poboljšali turističku ponudu našeg grada, neophodan nam je i neki gradski hotel. Imamo li nekih najava za nešto slično? Imamo najava. Kao što znate, Kotor je izletnička destinacija i tako je prepoznat. I u narednom periodu, već u septembru mjesecu očekujemo da Marriott grupa zajedno sa investitorom krene u izgradnju hotela visoke kategorije ovdje na parkiralištu Urca preko puta osnovnog suda u Kotoru i bivše zgrade Jugopetrola. Ja smatram da to neće biti dovoljno, značajno će biti za Kotor, ali da bi Kotor bio prepoznat kao grad koji će zadržati svoje turiste i goste, potreban je još jedan hotel u jezgru grada i nadam se da u nekom narednom periodu izgradit ćemo hotel na bivšom, gdje je bio bivši hotel Fjorda, i sa ta dva hotela sigurno da Kotor više neće biti izletnička destinacija, već će se turisti koji posjete naš grad duži period zadržati u istom i to je to. Koordinator ste grupe koja se rađuje sa morskim dobrom na projektu o pontama. Kako stoji situacija s tim projektom i koji su naredni projekti vezani sa saradnjom morskim dobrom? Pa evo, neću se puno zadržati na ovom pitanju. Jučerašnji gost u ovoj emisiji je bio i direktor morskog dobra koji vam je detaljno pojasnio kako teče dinamika tog posla. Ja ću reći da kao koordinator grupe za plaže i ponte već nekih 3-4 mjeseca radimo na terenu, obiman je to posao. Na teritoriji opštine Kotor postoji nekih 200 ponti i nakon izrade elaborata uporedit ćemo stanje sa elaboratom koji posjeduje javno preduzeće Morsko dobro i donijeti zaključke kako i šta dalje sa pontama. Ja smatram da ponte treba osloboditi, da naši građani imaju pristup i gosti pristup istima, jer je opet obala morska javno dobro i mislim da se trebamo voditi tim putem, ali eto, stavit ćemo na njima da riješe taj problem. Postoji plan o šetalištu Lungomare. Objasnite našim gledalcima o čemu se tačno radi.
To je bitan projekat za naš grad i u saradnji sa javnim preduzećem Morsko dobro radimo na tom projektu. Koliko smo ozbiljno pristupili tom projektu govori u prilog činjenici da smo obavili znači i razgovore kako i rukovodstvo morskog dobra, tako i rukovodstvo opštine i donijeli neke zaključke kako i šta dalje. Morsko dobro je već uputilo zahtjev za urbanističko-tehničke uslove našem nadležnom sekretarijatu, to je u procesu je, su za dobijanje te uslova i nakon dobijanja urbanističko-tehničkih uslova ostaje nam sljedeće godine da samo krenemo u raspisivanje tendera i da krenemo sa izgradnjom šetališta od Gurdića do opšte bolnice, to je to šetalište Lungomare, koje sigurno će biti bitno za naše građane. I još jedna bitna informacija što se tiče građana Donje Grblja. Kako funkcioniše vodosnabdijevanje na tom regionu i da li će biti nekih sanacija u narednom periodu? Pa eto, što se tiče tog ruralnog dijela naše opštine, ako ja smatram da to više nije ruralni, već urbani dio, veoma je naseljen, znači i Donji Grbalj ima velike probleme sa ne samo vodosnabdijevanjem, već i sa putnom infrastrukturom i sa elektroprenosnim sistemom i nadam se da ćemo u buduće, odnosno to je i prioritet, da ćemo raditi na poboljšanju vodosnabdijevanja, odnosno da će u ovom narednom periodu i Donji Grbalj, ali da ne zaboravimo i Krivošije, dobiti osnovnu potrebu za život, a to je voda, i mislim da se krećemo u pravom pravcu. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za Boje jutra.